Dragan Zorić, inženjer poljoprivrede i direktor Agroplusa, kaže da je saradnja sa Enisom i Kristerom Laršom počela prije 7 godina. Donijeli su svjež kapital, napravili savremen i po najvišim standardima podignut voćnjak u kojem je danas oko 5000 stabala s 5 vrsta jabuka. U voćnjaku je i sistem za navodnjavanje, ali i onaj za protivgradnu zaštitu. Zorić napominje da je jedino plasman roda bio ograničavajući faktor. Jabuku su prodavali u vrijeme berbe i onda kad je najniža cijena, tako da je danas otvorena hladnjača, po njegovim riječima, i kruna investiranja. A što se tiče Agroplusa, ona predstavlja i temelj za neki novi razvoj Agroplusa, a kad to kažem, mislim na bolje pozicioniranje na tržištu, za proširenje proizvodnje voća, omogućit će i nova zapošljavanja ljudi, a mislim da će ova hladnjača moći da posluži i svim ostalim proizvođačima voća na području Prijedorske opštine i da utiče i na njihov razvoj. Enisa Laršon, koja dugo godina živi u Švajskoj, kaže da je imala ogromnu želju da ulaže u Prijedor. Suprug Krister joj je pružio podršku, a umeđu vremenu se, kako kaže, dosta tog i naučilo, dosta pozitivnog, koje se može prenijeti na ove naše terene. Počeli su od plantaže, a stigli do hladnjače. Mi u svijetu smo naučili da se krene stepen po stepen, polako, obzirno i to je. To je negdje kapacitet između 150 do 200 tona, zavisi od sad skladištenja. Naš glavni cilj je da dostignemo, koji je dug put ispred nas, ovo je tek jedna prva stepenica, prvo otvaranje hladnjače. Glavni nam je cilj ne samo zbog nas, nego i zbog drugog udruženja, odnosno kooperative, voćara, svi, da radimo zajedno u saradnji, s tim da otvaramo radna mjesta, da pomognemo lično na terenu i ovim manjima koji nemaju uslova za hladnjač, jer razumijem ja ovaj tempo, ovaj način života, standard, sve. Pružat ćemo im svoje usluge, rado ćemo izaći u susret koliko možemo i cilj nam je stvarno da surađujemo sa drugim. Podršku ovakvim projektima pruža i gradska uprava i po riječima Aleksandra Miljuša, zamjenika gradonačelnika Prijedora, grad će uraditi sve potrebno da pomogne ulaganja dijaspore. Naravno da podržavamo i ovo je otprilike u sklopu one priče gdje je Prijedor povoljan privredni ambijent, pogotovo u voćarskoj poljoproizvodnji, tako da jednostavno grad Prijedor će biti na usluzi uvijek u ovakvim akcijama. Laršanovi su do sada uložili oko 300.000 maraka i zaposlili 5 ljudi. U hladnjači će osim svog skladištiti i voće s drugih prijedorskih voćnjaka. Kroz uslužnu djelatnost projekat hladnjače dobio je podršku lokalne zajednice, poljoprivredne zadruge kooperativa te USAID-a kroz projekat podrške investicijama iz dijaspore.